Na jutre rano budze mraz, a prezenj premeljivo pohmarene i suho zo skuslunečnim intervalami. Vitor budze umereni, sivernih na a a vozdušni pricisok nad normalu. Minimalni temperaturi od minus 5 po minus 2, maksimalni od 5 na juhu Banata po 7 na siveru Vojvodini. Na štvartog na siveru Srbiji budze suho zo slunečnima intervalami, a inze iz najvekšej časti pohmarene s njihom s času na čas. Na pijatog i prez vikend budze bar žimno za totu čast roka. Na siveru Srbiji znajvekši časti slunečno zoz lokalno mojsnišima ranšima mrazami, a u centralnih i južnih častog Srbiji premenljivo pohmarene zoz možljivim slabim kratkotirvacim šnjihom. Štrednja dnjova temperatura po njezelju budze značno pod prosekom, a potim u postupnim rosnucu iducoho tižnja.